Dobroveče, poštovani gledalci. U prvom ovonedeljnom izdanju emisije Grad Radio Televizije Slobomir donosimo najvažnije vijesti iz grada. Na štabu za vanredne situacije saopšteno je da je u Bijeljini izličen još jedan pacijent pozitivan na virus korona. Stigla su tri rezultata iz Instituta za javno zdravstvo i sva tri su negativna, a jedan od njih je hemodijalizni pacijent koji je bio pozitivan na COVID-19. Medicinski tim ruskih stručnjaka posjetio je bolnicu Sveti Vračevi u Bijeljini gdje je sa domaćim ljekarima podijelio svoja znanja i iskustva o COVID-19 i dezinfikovao sve zdravstvene površine. Ova posjeta je dodatan vjetar u leđa svim zdravstvenim radnicima koji svojim entuzijazmom i profesionalnošću nastoje pružiti građanima najbolju zdravstvenu zaštitu. Odavanjem počasti za 139 poginulih boraca prve Semberske lake pišadijske brigade Vojske Republike Srpske u Bijeljini je obilježeno 28 godina od formiranja ove jedinice, koja je za ratne zasluge odlikovana ordenom Karađorđeve zvijezde prvog reda. U Bijeljini se još jedno lice oporavilo od virusa korona i sada su ukupno zaražene 4 osobe, a iz nadležnih zdravstvenih ustanova poručuju da su pojačane mjere lične higijene, poštovanje socijalne razdaljine kao i nošenje rukavica i maski neophodni kako bi se povoljna epidemiološka situacija u Semberi održala pod kontrolom. Na današnjem sastanku Gradskog štaba za vanredne situacije saopšteno je da se pod stručnim nadzorom u samoizolaciji nalaze 422 lica. 96 osoba je u izolaciji u kućnom karantinu. U karantinima na području Semberije je smješteno ukupno 69 lica, 3 u domu učenika, 7 u bolničkom karantinu i 59 u osnovnoj školi Vuk Karadžić, dok u Rači trenutno nema lica u karantinu. Iz Instituta za javno zdravlje Republike Srpske potvrđeno je da je svih 30 uzoraka uzetih od građana smještenih u sali u osnovnoj školi Vuk Karadžić negativno i u planu je da tokom dana ove osobe budu poslate u 14-dnevni kućni karantin. Nakon toga sala će biti temeljno očišćena i dezinfikovana i spremna za prijem novih lica, saopšteno je na sastanku štaba. Pripadnici policijske uprave Bijeljina i gradske komunalne policije upozorili su da je tokom vikenda primijećen veliki broj građana u vikend naseljima uz rijeku Drinu, uprkos svakodnevnim apelima ljekara da se ne preporučuje okupljanje više od 3 osobe na javnom mjestu. U protekla 24 časa, granični prelaz Rača, prešlo je 67 vozila, a Pavlovića most jedno vozilo. Komunalna policija kontrolisala je 10 lica u izolaciji, od kojih dvoje nije pronađeno na adresi. Grad Bijeljina je ubrzo po uspostavljanju karantina na graničnim prelazima organizovao prevoz svojih građana od tih prelaza do Bijeljine i prema informacijama granične policije BiH, po tome se izdvaja između ostalih lokalnih zajednica, ocjenjeno je na sastanku štaba. Policijska uprava Bijeljina izdala je 4 prekršajna naloga osobama koje su se kretale u vrijeme trajanja policijskog časa, kao i za 5 lica koja su prekršila zabranu kretanja izvan mjesta prebivališta. Iz Odjeljenja za poljoprivredu grada Bijeljina najavljeno je da će sutra biti podijeljeno 550 paketa pomoći malim poljoprivrednim proizvođačima koje je obezbijedilo Ministarstvo poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede. Paketi sadrže sjeme i rasadu povrća za bašte površine do 500 metara kvadratnih, kao i đubriva za prihranu. Medicinski tim ruskih stručnjaka posjetio je proteklog vikenda bolnicu Sveti Vračevi u Bijeljini, gdje je sa domaćim ljekarima podijelio svoja znanja i iskustva o COVID-19 i dezinfikovao zdravstvene površine. Vršilac dužnosti direktora Bijeljinske bolnice dr. Milica Lovrić zahvalila je Vladi Republike Srpske i Ministarstvu zdravlja koji su organizovali posjetu ruskog medicinskog tima stručnjaka. Vršilac dužnosti direktora bolnice Sveti Vračevi Milica Lovrić prilikom posjete medicinskog ruskog tima stručnjaka istakla je da posjeta za Bijeljinsku bolnicu i sve zaposlene znači mnogo i predstavlja dodatni vjetar u leđa svim zdravstvenim radnicima koji svojim entuzijazmom i profesionalnošću nastoje pružiti građanima Semberije najbolju zdravstvenu zaštitu. Naša namjera je da posle zajedničkog obilaska prezentujemo našu organizaciju u vanrednim uslovima, odnosno organizaciju rada u karantinu i načinu liječenja i svakako zajedno sa timom stručnjaka iz Rusije ćemo vidjeti da li ispunjavamo uslov u pogledu i opreme i prostorije i da li adekvatno liječimo naše pacijente i na osnovu čega ćemo zajednički dogovoriti se o daljem planu aktivnosti. Njihova namjera je da u narednom periodu urade dezinfekciju svih zdravstvenih površina
Tako da sada na ovom sastanku ćemo se dogovoriti na koji način, kada, da dobićemo jasne instrukcije. Lovrićeva je navela da karantinska bolnica u Bijeljini ima 80 postelja. Naredne sedmice obezbijedit će dodatnih 70 kreveta u staroj zgradi hirurgije, ima intenzivnu njegu sa 14 respiratora i karantinsku operacijonu salu u kojoj su do sada rođene 3 bebe. Bijeljinska bolnica mislim da se dosta dobro pripremila za ovu vanrednu situaciju. Imamo trenutno na raspolaganju karantinsku bolnicu sa 80 postelja i evo u završnici je, iduće sedmice će se završiti stara zgrada hirurgije koja će se također uvesti u to namjenu karantinske bolnice koja će ponuditi još 70 kreveta. U okviru postojeće karantinske bolnice mi imamo intenzivnu njegu sa 14 kreveta intenzivne njege, odnosno za 14 respiratora. I imamo karantinsku operacionu salu u kojoj smo već do sada porodili 3 bebe. Moram istaći svoje zadovoljstvo da smo zadnjih nekoliko dana učinili proširana testiranja upravo osoba koje su dolazile u kontakt, širi kontakt sa inficiranim, znači zdravstvene radnike, tako da smo dobili sve negativne testove, što znači da još uvijek držimo epidemiološku situaciju stabilno pod kontrolom. Dr. Milica Lovrić je istakla značaj zajedničkog rada i timskog aktivizma i poručila da se samo zajedničkom disciplinom može pobijediti ova pošast 21. vijeka. Bijeljina za sada ima stabilnu epidemiološku situaciju sa 4 registrovana pacijenta na COVID-19, jedan je u bolničkom karantinu i 3 u karantinu u domu učenika pod nadzorom. Predstavnici boračke organizacije odali su juče počast za 139 poginulih boraca 1. Semberske lake pješadijske brigade Vojske Republike Srpske u Bijeljini. Obilježeno je 28 godina u nedjelju od formiranja ove jedinice koja je za ratne zasluge odlikovana ordenom Karađorđeve zvijezde prvog reda. Na godišnjicu formiranja 1. Semberske lake pješadijske brigade Vojske Republike Srpske, predstavnici boračke organizacije u Bijeljini položili su vijenac i odali počast za 139 poginulih pripadnika ove jedinice u odbrambeno-otadžbinskom ratu. Nekadašnji ratni komandant Vlado Simić rekao je novinarima da je jedinica branila srpski narod Semberije i Majevice i da je na dugom ratnom putu dala veliki doprinos slobodi Republike Srpske, sprečavajući majorizaciju Srba u Bosni i Hercegovini. Opravdala je svoje formiranje, svoje postojanje i djelovanje, i što je najvažnije, ova brigada nije napravila nikakav zločin niti njeni pripadnici, nego su se vladali po pravilima službe onako kako to se zahtijeva od svake civilizovane vojske i oružane sile. Neki kažu da smo mi Srbi okupatori na ovom prostoru, tome jako vrijeđa i žao mi je što posle 28 godina ništa se značajnije promijenilo nije, i to nacionalno ludilo na sve strane još uvijek nažalost funkcioniše, i ja mislim da do rata na ovim prostorima ne bi ni došlo i da mi ne bismo morali ni da djelujemo da nije bilo te secesije, da nije bilo majorizacije i otimanja sopstvene teritorije od sopstvenog naroda. Milan Rikić, nekadašnji pripadnik 1. Semberske brigade, istakao je da je zona odgovornosti ove jedinice bila na planini Majevici, a učestvovala je u borbenim dejstvima u širem rajonu Releja Stolice, kao i u sastavu Drinskog i Sarajevsko-Romanijskog korpusa, kao i borbenih dejstava na Bihaćkom ratištu. Za vrijeme od skoro 4 godine kako je brigada postojala kao 17. partizanska i kao 1. Semberska brigada, ukupno je imala 139 poginulih svojih pripadnika, što u zoni borbenih dejstava, što van zone borbenih dejstava, i oko 350 ranjenih vojnika i oficira. Važna je pomena da je brigada imala dva poginula komandanta, Paravina Milenka, prvog komandanta 1. Semberske brigade, koji je postavljen na dužnost u ove dane prije 28 godina, i potpukovnika, odnosno majora tada Krsta Nedića, i načelnik štaba, istovremeno je poginuo načelnik štaba
major Mićo Kovančić. Prva semberska brigada imala je zonu odgovornosti dugu 37 km, a pripadnici njenih jedinica ratovali su na svim frontovima gdje se od 92. do 95. godine branila Republika Srpska. Kroz prvu sembersku brigadu tokom rata prošlo je 4000 boraca. Aktivistkinje organizacija za prava žena i djece, branitelji i braniteljice ljudskih prava iz 16 organizacija iz različitih gradova Republike Srpske upućuju javni apel predstavnicima pravosudnih institucija uključenim u sudski proces za krivično djelo seksualnog nasilja nad djevojčicom iz Lopara da još jednom pažljivo razmotre svoju odluku da se optuženi prestupnici u nastavku glavnog pretresa brane sa slobode. Okružni sud u Bijeljini je 1. aprila 2020. godine, postupajući po odluci Vrhovnog suda Republike Srpske, donio rješenje da se nakon višemjesečnog pritvora optuženi NK i SV puste na slobodu. NK i SV su nakon višemjesečne teške istrage optuženi da su počinjeli krivično djelo obljube djeteta mlađeg od 15 godina, usticaju sa krivičnim djelom upoznavanje djece sa pornografijom. Djevojčica, žrtva ovog djela zbog stanja u kojem se nalazila, izmještena iz porodice i smještena u jednu od sigurnih kuća u Republici Srpskoj kako bi se oporavila. Riječ je o teškoj vrsti seksualnog nasilja koje pogađa žene i djevojčice i zbog kojeg je, da bi bilo zaustavljeno, usvojeno niz međunarodnih konvencija i dokumenata, a većina ovih konvencija ratifikovana je i važeća i u Bosni i Hercegovini, odnosno Republici Srpskoj. Podsjećamo da je u toku kampanja obezbjeđenja primjene Konvencije Savjeta Evrope o suzbijanju i sprječavanju nasilja prema ženama i nasilja u porodici, Istanbulska konvencija, koja od država zahtjeva da se s dužnom pažnjom istraže i procesuiraju sva djela nasilja prema ženama obuhvaćena konvencijom, spriječe ponavljanje nasilja, kazne počinioce i rehabilituju žrtvu. Nakon što su upravu semberskog premijer Legaša napustili Ljubomir Stević i Nenad Lalić iz zdravstvenih razloga, ostavku na mjesto člana u upravnom odboru fudbalskog kluba Radnik pismenim putem podnio je i Slobodan Lovrić. Lovrić je u svom dopisu predsjedniku fudbalskog kluba Radnik Predragu Perkoviću naveo svoje razloge. S obzirom da sam ranije rekao da ne želim da se bavim fudbalom u doba ove pandemije, jer sam kao ljekar i odgovoran čovjek ozbiljno pristupio ovom problemu, a kako sam primijetio da se moje ime i dalje povlači po svim portalima, odlučio sam da dam ostavku na sve funkcije u klubu, obrazložio je Slobodan Lovrić u pismu poslatom na adresu kluba. Formalno, u novom upravnom odboru fudbalskog kluba Radnik ostala su još 4 člana, predsjednik Predrag Perković, Miloš Stevanović, Milenko Zupurte, Duško Milanović, od 7 članova koliko je Skupština kluba imenovala. Vrijeme je da saznamo u servisnim informacijama koje stižu iz Elektrobijeljine ko sutra ostaje bez struje. A što se tiče vremenskih prilika, u utorak ujutru nas očekuje oblačno u svim predjelima sa slabom kišom na sjeveru zemlje. Tokom dana padavine se šire i na ostale krajeve, pa će na sjeveru i jugu padati kiša, a u centralnim krajevima u višim predjelima u susnjižicu i slab snijeg. Pad temperature od sjevera ka jugu, maksimalna temperatura sutra u toku prije podneva, minimalna se očekuje u toku noći. Krajem dana slijedi i prestanak padavine i razvedravanje u toku noći. Minimalna jutarnja temperatura vazduha od 2 do 7, lokalno na jugu oko 12, na planinama od 0. Najviša dnevna od 7 do 13, u planinama od 4 stepena Celzijusova. Još jedan put kratko podsjećanje na najvažnije priče iz grada ovog ponedjeljka. Na štabu za vanredne situacije saopšteno je da je u Bijeljini izličen još jedan pacijent pozitivan na virus korona. Stigla su 3 rezultata iz Instituta za javno zdravstvo i sva 3 su negativna, a jedan od njih je hemodijalizni pacijent koji je bio pozitivan na COVID-19. Medicinski tim ruskih stručnjaka posjetio je bolnicu u Sveti Vračevi u Bijeljini gdje je sa domaćim ljekarima podijelio svoja znanja i iskustva o COVID-19 i dezinfikovao sve zdravstvene površine. Ova posjeta je dodatan vjetar u leđa svim zdravstvenim radnicima koji svojim entuzijazmom i profesionalnošću nastoje pružiti građanima najbolju zdravstvenu zaštitu.
Odavanjem počasti za 139 poginulih boraca prve Semberske lake pišadijske brigade Vojske Republike Srpske u Bijeljini je obilježeno 28 godina od formiranja ove jedinice, koja je za ratne zasluge odlikovana ordenom Karađorđeve zvijezde prvog reda. I bilo bi to sve što se tiče gradskih vijesti. Sutra smo sa vama sa novim aktualnostima i temama iz Semberije od 18.30. Pratite nas na portalu rtbslobovir.com, našem YouTube kanalu i društvenim mrežama. Hvala za pažnju. Prijetna noć.